Evropska nedelja sporta ponovo se organizuje u okviru nje ova manifestacija u Pirotu. Šta je sve predviđeno, koliko će trajati i evo vidimo već puno dece. Evropska nedelja sporta je po peti put se organizuje u našem gradu, trajaće od 23. do 30. septembra. Po osmi put se organizuje u zemljama širom Evrope i po nekoj proceni za ovih 7 dana u ovoj manifestaciji će se uključiti preko 1.000.000 učesnika u čak preko 200.000 događaja, što je zaista, morate da kažete, priznate, veliki broj i veoma je velika čast za naš grad da se među 10 gradova u Srbiji baš i naš grad nalazi u spisku svih gradova. U narednih 7 dana ovom prilikom želim da pozovem sve naše Piroćance, sugrađane, sve ljubitelje sporta da dođu, da se priključe ovoj manifestaciji i da pošaljemo jednu poruku koliko je značajno fizičko vežbanje za organizam. Evo danas krećemo sa džudom i gimnastikom, je li tako? Šta će biti narednih dana i generalno na ovaj način, kao što ste rekli, promovišemo sport i još jednom pokazujemo da je Pirot grad sport. Tako je, naravno. Znači, još jednom samo želim stvarno da pozovem sve od najstarije do najmlađe sugrađane, bez obzira na pol, fizičku spremu da dođu, da pronađu sebe u nekom omiljenom sportu. Ovih 7 dana imat ćemo sve sportove. Pomoći će nam naravno sve osnovne škole i predškolska ustanova Čikajova Zmaj. I to je to. Gospodin Ranđelović, evo sportski izazov ponovo u Pirotu, velika manifestacija koja okuplja puno dece. Koji je cilj, šta će sve biti organizovano narednih dana? Pa gledajte, svojevremeno pre 8 godina Evropska unija, odnosno Evropska komisija je pokrenula obilježavanje Evropske nedelje sporta, zadnje nedelje u septembru od 23. do 30. septembra u 40 država Evropske unije se upravo organizuje ovaj događaj, a Evropska unija, odnosno Evropska komisija je bila podstaknuta poražavajućom činjenicom da se ljudi u slabijem procentu bave rekreacijom i sportskom aktivnošću. Upravo pokazuju i ovi trenutni podaci, skoro je bilo istraživanje da samo 10% populacije starijih od 30 godina se bavi nekom fizičkom aktivnošću, odnosno rekreacijom. Među studentima je još poražavajuća situacija, 4,5% studenta se bavi rekreacijom, odnosno sportom. I upravo iz ovog razloga je pokrenuta i ova priča da ljudi svih generacija, naročito mladih, se podstaknu da se bave fizičkom aktivnošću i sportu kao promociji zdravih stilova života, a normalno da je i sport, odnosno rekreacija, prevencija mnogih nekih stanja koje mogu da dovedu do bolesti. Ove godine u Evropskoj uniji je proglašena godinom mladih i cilj je da kroz ovo obeležavanje ove godine, ove nedelje, Evropske nedelje sporta se upravo ta najmlađa populacija, odnosno mladih, podstakne da se bavi sportom i sportskom aktivnošću i meni je drago evo da ovamo vidimo upravo tu kategoriju evo najmlađih, puno je dece i dva klubova se trenutno danas predstavljaju, svaki dan različiti klubovi. Ovu nedelju evo upravo pozivam najmlađe, odnosno decu, da se pridruže klubovima i da se bave sportom. Pirot ima kapacitete, je li tako, i sportska infrastruktura i sve je, da tako kažemo, omogućeno deci za to, čak i profesionalno bavljenje sportom. Pa upravo smo zato i 2019. godine izabrani od tih nacionalnih koordinatora, pre svega Olimpijskog komiteta Srbije, da Pirot učestvuje u obilježavanju Evropske nedelje sporta. Tada smo bili među 8 gradova u Srbiji koji je uzelo aktivnost zajedno sa Olimpijskim komitetom Srbije i Ministarstvom sporta. I pokrenuli smo obeležavanje Evropske nedelje sporta. Ove godine već preko 20 ili blizu 30 gradova je uzelo učešće u Srbiji. Grad Pirot, kao što je tada prepoznat kao grad sporta, naravno da jeste grad sporta, imamo dobru infrastrukturu. U planu su takođe i izgradnje još rekreativnih sadržaja. Znate da evo već sledeće godine dobit ćemo jedan značajan objekat za rekreaciju našeg građanstva, to je
otvoreni bazen koji će da bude 2,5 puta većih proporcija od površine olimpijskog bazena, koji će imati velike kapacitete, tako da će ljudi moći i tada u toku sezone da se bave plivanjem, odnosno rekreacijom.